Danas je održano okružno takmičenje učenika osnovnih škola iz 3 opštine koji su se plasirali na svojim opštinskim takmičenjima za okružno. To su opštine Kula, Sombor i Apatin sa 24 učesnika u 2 kategorije, u B i u C kategoriji. Sa ovog takmičenja se plasiraju najbolji 4 koji čine reprezentaciju, u stvari sastavni dio takmičenja republičkog koje će se održati u Beogradu. I na osnovu, znači, 2 takmičara u C kategoriji i 2 takmičara u B kategoriji će ići dalje na republičko takmičenje. Samim održavanjem ovog takmičenja mi postižemo izvanredne rezultate već evo nekoliko godina. Kula je u samom vrhu kad se tiče ove vrste takmičenja, znači šta znaš u saobraćaju. Kratko ću napomenuti da smo već 3 godine učesnici Evropskog prvenstva, a prošle godine smo i ekipni prvaci Republike sa našim učesnikom koji je bio na Evropskom prvenstvu i osvojio je prvo mesto u B kategoriji. Znači, ide jednom uzlaznom putanjom i jako puno se poklanja pažnje u školama za ovaj vid obuke i edukacije najmlađih naših učesnika u saobraćaju. Osnovna škola Isa Bajić je već godinama domaćin ovog takmičenja, a Savez vozača je suorganizator koji svojim stručnim ljudima pomažu školama da se odvija ovo takmičenje u skladu sa propozicijama koje je propisao Automoto Savez Srbije i Agencija za saobraćaj i bezbednost na nivou Republike. Znači, sve ovo se u skladu sa tim pravilima i propisima odvija. Ovaj poligon na kome se sada nalazimo, saobraćajni poligon, odslikava kompletno kao učešće u jednom gradu sa ulicama, sa semaforima, sa znacima, tako da tu naši učenici pokazuju svoje znanje iz saobraćaja. Na prvom poligonu su pokazali znanje iz spretnosti i vožnje biciklom. I sad smo imali priliku da vidimo u ovom jednom zanimljivom takmičenju koje se zove stručno repasaž. Znači, vožnja biciklom što sporije u 3 vožnje, da ne napravi grešku, a sporije da vozi na ovom poligonu od 10 metara, staza od 10 metara, gde je pobedila takmičarka iz Kule. Samim tim, koliko ja imam saznanja, da će i ove godine takmičari iz osnovnih škola iz Kule, u stvari naša ekipa, da će činiti možda i 100% da su obezbedili svoje učešće na republičkom takmičenju. Očekujemo i nadamo se da će i na republičkom takmičenju naši takmičari, učenici pokazati jedan zavidan nivo znanja i da će se izboriti da učestvuju na evropskom takmičenju, tako da, s obzirom na znanje koje su pokazali ovde, da imamo na testovima, polaganju testova, da su istipovali sa 100%, bez greške, a ujedno i ovde na poligonima imamo njih 3-4 koji su bez ijedne greške savladali sve prepreke i saobraćajne znake, tako da smatramo da će naši učenici pokazati takvo znanje i umeće i na republičkom takmičenju.